Dobrodošli nazad. Pratite jutarnji program Zone Plus. Na Pravnom fakultetu u Nišu otvorena je pravna klinika za upravno pravo pod pokroviteljstvom Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju. Zbog čega je zapravo važno otvaranje ove klinike i šta ona zapravo omogućava studentima i šta je još aktuelno na Pravnom fakultetu u Nišu, govore nam ovog jutra dekan Pravnog fakulteta u Nišu, profesor dr. Nebojša Raičević i prodekan za nastavu, profesor dr. Dejan Vučetić. Pardon, ja se izvinjavam. Dobro jutro, hvala vam najlepše što ste došli i što govorimo. Evo, izuzetno zanimljivoj temi zapravo. Pravna klinika za upravno pravo, za one koji ne znaju šta zapravo ona podrazumeva. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledalcima. Pa ta pravna klinika je značajna za naš fakultet i za naše studente, jer će im omogućiti da steknu praktična znanja, dakle, pored onih teorijskih znanja koje stiču kroz predavanja, vežbe, ovo će biti prilika za tu jednu grupu selektiranih studenata da steknu i neka dodatna znanja, praktična, koje će im trebati kad budu kasnije radili u organima uprave. I to je nastavak jednog trenda na Pravnom fakultetu u Nišu, da daje naglasak na praktičnom radu studenata, da bismo otklonili te neke nedostatke u obrazovnom procesu koji je možda bio pre 20-ak godina. Dakle, na svaki način gledamo da taj procenat praktične obuke studenata bude povećen na našem fakultetu, a više detalje o pravnoj klinici bi mogu da kaže profesor Dejan Vučetić, prodekan za nastavu, koji je i sam uključen kao jedan od predavača koji su angažovani na toj klinici. Hvala dekane. Jeste, kao što smo čuli od dekana, dakle, pogotovo u doba post-korone, kada su studenti proveli dve godine radeći online bez dolaska na fakultet, bez uživo rada, ovaj dodatan način da se poboljša njihovo poznavanje praktičnih veština i kasnije konkurentnost na tržištu rada u oblasti pružanja pravnih usluga. Evo, na klinici su angažovani, osim naših profesora iz oblasti upravnog prava, službeničkog prava i profesora sa bogatim iskustvom u oblasti pravnog kliničkog obrazovanja, kao što je profesorka Nevena Petrušić, na primer, i sudije upravnog suda. Što je vrlo značajno. Evo, već danas imamo drugu radionicu gde će studenti, odnosno polaznici klinike, dobiti kondenzovano znanje, višedecenijsko znanje od sudija Nenada Stojanovića i Dragana Jovanovića, kako kad su u pitanju inicijalni akti, tako i kada su u pitanju različiti izlazni akti, presude i rešenja koje oni rade. Tako da je to nešto što oni ne mogu da nauče kroz praktičan rad, što će značajno da im poveća poznavanje materije i možda kasnije uključivanje u rad u organima uprave, ali i upravnom sudu. I još jednu stvar bih samo dodao. Mi smo kao fakultet imali više decenijsko iskustvo u organizovanju različitih pravnih klinika. Međutim, ovo je prva klinika za upravno pravo u istoriji našeg fakulteta, a da kažemo, mislim da trenutno samo imamo na Pravnom fakultetu u Kragovicu, jedan sličan projekat pod pokroviteljstvom GIZ-a i Beogradski pravnik će se pridružiti ovome. Dakle, po prvi put u zemlji se javljaju klinike za jednu vrlo značajnu pravnu oblast, to je upravno pravo. Apsolutno. A šta kažu studenti? Oni su verovatno već upućeni. Evo, rekli ste, druga radionica bi trebalo danas da se održi. Tako je, tako je. Sam projekat će trajati dve godine i imamo intenciju da kasnije postane i deo izbornog predmeta koji se zove kliničko-pravničko obrazovanje, da se u izvođenje nastave na tom predmetu uključe i profesori iz oblasti upravnog prava. Studenti su jako zadovoljni. Gledali smo da to budu ipak studenti treće, četvrte godine i studenti master studija koji su položili upravno pravo, koji imaju neko predznanje kada je teorija upravnog prava u pitanju. I sada se uključuju u praktični rad. Znači, radit će se na više različitih tema, recimo službeničko pravo, javni konkursi, radni odnosi u javnoj upravi, izborno pravo, eksproprijacija, dakle sve ove aktualne teme od kojih neke i vi pratite u medijima. Biće puno tu, da kažemo, praktičnih radionica, etički rad
i ponašanje inspektora, sudija i studenti će steći znači, značajne veštine. S obzirom na to da sa novim zakonom o besplatnoj pravnoj pomoći vi više nemamo mogućnost da radimo sa takozvanim živim klijentima. Sada smo fokus rada na klinici stavili na pisanje podnesaka, rad sa sudijama i na pisanje priručnika i praktikuma. A kako će to funkcionisati? Oni će imati radionice, ali tako, mimo redovnih predavanja i praktika? Tako je. Otprilike krajem nedelje, popodnevnim časovima, četvrtkom i petkom, imaće radionice sa predavačima, osim, znači, malo pre spomenuto profesorke Nevene Petrušić, tu je i profesor Predrag Dimitrijević, profesor Goran Obradović, profesorka Anđelija Tasić, profesor Miloš Prica i dvojica sudija koje sam spomenuo i moja malenkost, profesor Dejan Vučetić. I svako od nas će proći, studenti su podeljeni u četiri grupe, tako da će imati priliku da se nađu u protestnoj ulozi kako stranke, tako i organa, odnosno ovlašćenog službenika koji recimo izdaje građevinsku dozvolu, na primjer. Ili kasnije, ako se taj postupak uvede u drugi stepen, onda će pisati žalbe, drugostepene rešenja, pa onda eventualno tužbe i presude Upravnog suda. Dakle, proći će kroz ceo taj postupak koji nije jednostavan, složen je. Tako da će oni faktički u tromesečnom, znači prva generacija će završiti rad 16. juna, a imali smo svečano otvaranje 1. marta na kome su nam došli i predstavnici GIZ-a, Đorđe Popović i Jelena Stanković. Dakle, i to će im značiti upravo zato što još studiraju i da oni već sada steknu tu praksu i verujem da je to... Jeste, mnogi od njih su već sebe vide kao buduće sudije, tako da ovo je dobra prilika da dodatno pojačaju to znanje iz te oblasti. A znamo i da Pravni fakultet redovno organizuje i različita, učestvuje zapravo na brojnim takmičenjima i da je ovo eto još jedan podstrek studentima, je li tako? Jeste, dakle, ta studentska takmičenja u simulaciji suđenja, moot court, kako se to zove, jer je preuzeto iz engleskog jezika, su poznate na našem fakultetu. Dakle, mi tamo od početka 2000-ih, već 20-ta godina, učestvujemo na različitim takmičenjima. Bilo je to iz međunarodnog humanitarnog prava, iz medijskog prava, osudi diskriminaciju, iz krivičnog prava i ono što je možda najznačajnije jeste učešće naših studenata u simulaciji suđenja pred Evropskim sudom za ljudska prava, gde smo do sada osvojili značajne nagrade i prva mesta na tim evropskim takmičenjima gde imate predstavnike fakulteta i čitave Evrope. Dakle, ta takmičenja su na engleskom i naši studenti su uspeli da u tako jakoj konkurenciji ostvare vrlo zapažena mesta. U regionu, na prostoru bivše Jugoslavije, možemo se pohvaliti da smo najbolji u toj simulaciji suđenja pred Evropskim sudom za ljudska prava po broju tih nagrada koje smo osvojili. Dakle, to se sve uklapa onaj trend koji malo pre pomenuh, da se na fakultetu stavlja naglasak na praktičnim veštinama studenata. A dodatno se potvrdilo da mi to dobro radimo. Pre godinu i pol bilo je takmičenje mladih sudija, evropskih mladih sudija u Portugalu i gde je ekipa iz Niša, sada su to mlade sudije, stručni saradnici, svi naši studenti, njih troje, pobedili su na tom evropskom takmičenju mladih sudija. Sva tri člana ekipe su studirala na Pravnom fakultetu u Nišu, tako dakle da je to potvrda da ispravno radimo. Još jedan značajan pokazatelj tog našeg dobrog rada i praktičnog pristupa jeste što je preprošle godine prilikom upisa na Pravosudnu akademiju tri prva studenta na toj listi, jer se tu radi rangiranje, bili su studenti Niškog pravnog fakulteta, tako dakle da eto, pokazali smo se u konkurenciji tih naših svih državnih i privatnih fakulteta u Srbiji, da su tri prvoplasirana studenta upravo bila sa Pravnog fakulteta u Nišu. Pa kao što ste i rekli, podaci sve govore zaista i vi ste jedan od najpopularnijih zapravo fakulteta u Srbiji, to jest u Nišu, pa možemo da kažemo i u regionu i u Srbiji, dosta je uvek studenata. A kako komentarišete upravo to što ste eto, među najpopularnijim decenijama i koji bi prema vašem mišljenju bili mogući razlozi? Zašto studenti najčešće upisuju Pravni fakultet? Pa jedan od razloga jeste ta naša tradicija.
pravni fakultet to nisu, postoji više od 6 decenija, a da bi se izgradio dobar fakultet treba dosta godina, dosta generacija asistenata, profesora da prođu, da se proberu i izaberu oni najbolji. Dakle, sama ta tradicija našeg fakulteta, za razliku od nekih privatnih koji postoje tek po nekoliko godina. Zatim, drugi razlog je širok spektar zaposlenja gde naši budući studenti, svršeni studenti mogu raditi. Dakle, to je pravosuđe u tom širem smislu gde spadaju i sudovi i tužilaštva, advokatura u širem smislu je deo tog pravosuđa. Zatim mogu raditi u osiguravajućim društvima, u bankama i ono što je značajno, dakle, oni koji su zainteresovani imaju tu inicijativu, mogu biti advokati, tako dakle, da rade samostalno. Treći razlog koji opredeljuje studente da upisuju pravni fakultet u Nišu jeste taj kvalitet za koji se čulo, dakle, koji nije stvar od juče, koji više puta je potvrđen, tako dakle, da i to opredeljuje studente da upisuju baš naš pravni fakultet, a ne neki drugi u zemlji. Gospodine Vučetiću, na što ste vi najponosniji? Evo, mi smo čuli neke od mogućih razloga zašto studenti se upravo odlučuju za pravni fakultet, a vi, evo, isto u kontaktu ste sa studentima svakodnevnom. Šta oni zapravo, zašto se i oni najviše interesuju i šta je vama, lično i vama, podstrek? Ponosno sam na to što imamo konstantno visok nivo nastavnog procesa, konstantnu inovaciju studijskih programa. Od pre neku godinu imamo i novi master program posvećen pravu i informacijnim tehnologijama koji uključuje neka znanja u oblasti primjene veštačke inteligencije u pravu i bezbednosti podataka na internetu, gde smo uključili 2 profesora sa Prirodno-matematičkog fakulteta. Dakle, tu smo jedinstveni po tome u celoj Srbiji, nijedan drugi pravni fakultet nema takav program. A s druge strane, fakultet je posvećen konstantnom jačanju vladavine prava, pravne države, kako sa gostovanjima svojih profesora i učešćem njihovim u različitim projektima, tako i sa nekim radionicama koje organizujemo za srednjoškolce, takmičenja u oblasti, recimo, medijskog prava, značaja medijske pismenosti i tako neki način ih uvodimo u naše studijske programe. I rekao bih da imamo jedan već godinama proveren kvalitet rada, mogućnost studenta da biraju veći broj izbornih predmeta, pogotovo 3. i 4. godine, i da faktički prilagođavaju svojim interesovanjima i potrebama to šta će i u kom pravcu će se dalje usavršavati. A kakva je saradnja sa srodnim fakultetima u Evropi i u svetu? Malo pre smo govorili o takmičenjima. Kakva je generalno saradnja sa... Pa pravni fakultet ima bogatu saradnju kako sa pravnim fakultetima iz regiona, s profesora bivše Jugoslavije, ali i sa drugim evropskim fakultetima, dakle iz različitih evropskih država. Naši nastavnici i saradnici bili su dio brojnih projekata koji su rađeni sa poznatim evropskim fakultetima. Isto tako, značajan broj naših nastavnika i saradnika boravio je na studijskim boravcima na tim stranim fakultetima. Recimo sada preko leta naš jedan kolega nastavnik Marko Dimitrijević proveći 3 meseca u Švajcarskoj na tom studijskom boravku. Tako dakle, da je to još jedan razlog koji privlači studente na naš fakultet. A malo pre to nisam rekao, naš fakultet stalno se trudi da poboljšanjem uslova i prostornih i sa opremom na fakultetu taj proces učini što prihvatljivim studentima, pa u sklopu toga naš fakultet je tokom septembra, oktobra završio rad na renoviranju 2 sudnice. Dakle, mi na fakultetu imamo 2 sudnice koje potpuno izgledaju, možda čak i bolje nego sudnice u mnogim našim sudovima, gdje će upravo studenti vežbati i te pravne procese različite, tako dakle, da je i to jedna od prednosti našeg fakulteta. Ulažemo i tu tehničku opremu, dakle u internet, u računare. Upravo smo sad za potrebe ovog studijskog programa pravo informacijalne tehnologije na master studijama opremili jednu čionicu tim nekim boljim naprednim kompjuterima gde će ti naši master studenti imati prilike da rade na tim računarima, dakle i tako stiču ta nova znanja iz te jedne interesantne nove oblasti gde smo povezali pravo, informacijone tehnologije, jer informacijone tehnologije danas su nezaobilazne u svim oblastima, pa i u oblasti prava.
A i upravo i ova pravna klinika je još jedan pokazatelj toga i podrške zapravo i nemačke organizacije i ostalih partnera. I zaista imaju sve uslove studenti da već sada na neki način osete posao, ono što ih zapravo i čeka. Moram da vas pitam i što se tiče besplatne pravne pomoći. Da li to sada funkcioniše? Kako funkcioniše? Pa naš fakultet je bio poznat po tome. Dakle, mi smo imali velik broj pravnih klinika iz različitih oblasti i jedno vreme na naš fakultet su dolazili ljudi sa problemima iz te oblasti iz koje je bila organizovana pravna klinika, recimo protiv nasilja nad ženama, osudi diskriminaciju i tako dalje. Čak smo imali mobilnu pravnu kliniku gdje su naši profesori i studenti odlazili u okolne gradove Prokuplje, Aleksinac, Leskovac i tako i tamo pomagali ljudima i tu smo imali u tom periodu mogućnost da pružamo tu pravnu pomoć, neki vid one pomoći koji građani su mogli da dobiju od advokata, ali od nas su to dobijali besplatno. Nažalost, pre nekoliko godina izmenjen je taj zakon o besplatnoj pravnoj pomoći i pravni fakulteti i pravne klinike su izgubile mogućnost da pružaju tu pravnu pomoć onako kako su činili ranije, tako da nam je ta mogućnost isključena, ne našom voljom, već zakonskim propisima koje mi, naravno, kao pravni fakultet svakako poštujemo. A koliko pravna diploma, znamo koliko vredi zaista i u Nišu i u Srbiji, koliko je značajna, a koliko je zapravo prepoznatljiva i u svetu? Pa mogu da kažem da je cijenjena i u svetu. Mi imamo nekoliko naših studenta, veći broj studenta koji rade u evropskim institucijama i u državnim institucijama evropskih država. Ja znam sigurno da je jedna naša koleginica koja je bila i takmičarka svojevremeno, radi u Evropskom sudu za ljudska prava, dakle što je veliko priznanje našem fakultetu. I ono što bih još istakao, da sa tom diplomom Pravnog fakulteta u Nišu studenti mogu raditi u mnogim svjetskim firmama. Upravo pre neki dan je bila jedna poznata svjetska firma, predstavnici te firme na našem fakultetu gdje smo dogovorili neke oblike saradnje. Ta firma se bavi osiguranjem. Ona je američka firma, radi i za američko tržište, ali u današnjem ovom vremenu informacijalnih tehnologija, to oni radi iz Niša, njima ih tu 350 zaposlenih u toj firmi i naši studenti su među zaposlenim u toj firmi. Isto tako jedna naša koleginica u Nemačkoj radi na jednom naučnom institutu u Nemačkoj koja je završila naš fakultet. Tako dakle, da ne nabrajam sad sve te primere, dosta je naših studenta koji sa našom diplomom osnovnih studija ili master studija rade dakle, u tim poznatim međunarodnim institucijama i u državnim institucijama nekih evropskih država. Pa i izvan Evrope imamo i u Australiji jednu našu koleginicu koji je put odveo tamo i sa našom diplomom uspela da se zaposli to na dobrom radnom mjestu. I baš i kad smo malo pregovorili o master programima, raznovrsni su i master unutrašnjih poslova, meni je to zanimljivo. Dakle, zaista ste obuhvatili više oblasti i evo i ova pravna klinika je još jedan pokazatelj. Dakle, studenti mogu, svi studenti, jel tako, mogu da se uključe? Mi ćemo imati još jednu priliku, još jedan konkurs nakon završetka ove prve generacije, da tako kažem, već na jesen ćemo raspisati konkurs za novu priliku, tako da sad pozivam studente da se prijave. A također bih iskoristio priliku i da pozovem srednjoškolce, buduće studente i one koji su se odlučili već za pravni da pomno prate naš sajt, pogotovo onaj link, baner, upis, da prate aktivnosti fakulteta na pravnim mrežama, na društvenim mrežama. Najavio bih i još jedne nekoliko dana otvorenih vrata gdje će moći da dođu i da vide zapravo i sve te učionice kojima dekan govori i tako dalje. I da od nas čuju šta ih očekuje, kako se studira, kako se stiču bodovi i da dobiju što najbitnije informacije o upisu. Znači, kad će biti prijemni, kad će biti pripremna nastava, toplo preporučujem i pripremnu nastavu da bi se lakše upisali. Nikakvih promjena što se toga tiče neće biti, bar ne ove školske godine, znači bit će prijemni, sabirat će se poeni ostvareni u srednjoj školi i poeni ostvareni na prijemnom ispitu. Rangirat će se, mi upisamo otprilike 280 studenata na teret budžeta. Svi koji ne uđu na teret budžeta imaće priliku da to urade već upisom
druge godine. Dakle, budite tu praživo, pratite naše informacije i radujemo se i primu nove generacije i radu sa već upisanim studentima. Bilo mi je drago što smo o svemu ovome razgovarali. Zaista povod je bio ova pravna klinika za upravno pravo, ali mi je drago što smo govorili o svim ostalim aktualnostima i zaista i svim i zapaženim rezultatima i aktivnostima koje sprovodite. Hvala vam najlepše zaista na izdvojenom vremenu i nadam se da se vidimo već prvom narednom prilikom, eto, nakon nekog narednog takmičenja ili da sumiramo rezultate o radu ove pravne klinike. Hvala vam još jednom zaista. Dekan Pravnog fakulteta, profesor dr. Nebojša Raičević i prodekan za nastavu, profesor dr. Dejan Vučetić su bili moji gosti ovoga jutra.